raspoređivanje na tlu Evrope i u azijsko-pacifičkom regionu američkih raketa srednjeg i kratkog dometa dodatno će eskalirati kriznu situaciju i pokrenuti novu trku u naoružavanju, upozorio je danas direktor Odeljenja za neširenje i kontrolu naoružanja pri Ministarstvu inostranih poslova Rusije Vladimir Jermakov. Sjedinjene Američke Države ne kriju svoju nameru da završe što je pre moguć čitav niz drugih projekata za razmeštanje raketa srednjeg i kratkog dometa u Evropi i u Azijsko-pacifičkom regionu, rekao je Jermakov u intervju za agenciju TASS, upozorivši da će to dodatno eskalirati kriznu situaciju i pokrenuti novu trku u naoružavanju.